Adijan i Ena 6 godina zajedno su išli u vrtić. Sada, kada je došlo vrijeme za školu, razdvojit će se, s obzirom da su podijeljeni u 2 odjeljenja. Ali kažu da će i dalje biti najbolji prijatelji, te da će oboje biti ljekari. Od škole imaju velika očekivanja. Adijane, reci mi, šta ti očekuješ od škole? Danas prvi put, jel tako, sjedaš u školsku klub? Da. Kažu šta mi... Pa da učim, da onaj... Da pametujem, da crtam, da učim slova. Super, a reci mi šta ćeš ti biti kad porasteš? Pa doktor. Kakvi su tvoji osjećaji, da li si sretna, je li ti drago? Puno mi je drago. Šta očekuješ u školi sad? Pa da učimo. A šta ćeš biti kad porasteš? Doktorica. Zajedno sa učenicima sa novim životnim izazovima se susreću i učiteljice i učitelji koji imaju važnu ulogu u životima mališana. Učiteljica Dijana kaže da joj svaka nova generacija donosi lijepe uspomene, ali i da postaje sve teže raditi ovaj posao zbog vremena u kojem živimo. Što se tiče konkretnih izazova u odnosu na prijašnje generacije, motorika djece je sve slabija. Upravo zbog razvoja tehnologije i upotrebe prstiju, djeca sve manje vremena provode vani, igrajući se prirodnim materijalima, drvetom, zemljom, vodom. Sve više su okruženi tehnologijom koja u jednu ruku pomaže da nešto razviju, ali u to doba, u njihovom uzrastu, moram reći, više odmaže. Ipak svi zajedno trude se da to stanje promijeni, kako bismo u budućnosti imali obrazovan kadar koji će ostati u Bosni i Hercegovini, naročito zbog činjenice da nam sve više stanovništva odlazi, te da se u škole upisuje manje prvačića. Ove godine u prvi razred u osnovnoj školi Slavinovići upisan je 61 učenik. Fluktuacije stanovništva su stalno prisutne, ali mi možemo biti zadovoljni s obzirom na demografska kretanja, da imamo stabilan broj, čak i taj broj učenika se povećava. Iz tog aspekta smo jako zadovoljni. Dakle. A zadovoljni su i u kantonalnoj vladi, jer su i ove godine uspjeli osigurati besplatne udžbenike, i to za sve učenike osnovnih škola. Kako navodi resorni kantonalni ministar, u posljednje vrijeme se radilo i na poboljšanju uslova za prosvjetne radnike. Naravno, mi smo osigurali ne samo prvačićima, nego svim učenicima u osnovnoj školi besplatne udžbenike. To smo radili i ranijih godina. Također, pored svega, mi ulažemo i u naše nastavnike. Mi smo primanja nastavnika u prethodne 2,5 godine povećali za 23%. Mnogo smo ulagali unazad 3 godine, nekih 15 miliona, ove godine je uloženo oko 6 miliona konvertibilnih maraka kroz program kapitalne investicije za budžetske korisnike. Kada na to dodamo evo besplatne udžbenike, mjeru koju 3. godinu zaredom provodimo na području Tuzlanskog kantona, možemo reći da smo na zaista jedan viši nivo podigli generalno stanje oblasti obrazovanja. Istim ciljem će se, kažu premijer i ministar, voditi i u narednim godinama, a sve kako bi se učenicima osigurali najbolji uslovi tokom školovanja.